Skupštinski odbor za međunarodne odnose i iseljenike obaviće danas kontrolno saslušanje premijera i rukovodioca Ministarstva spoljnih poslova Dritana Abazovića povodom odluke da Crna Gora podrži članstvo Kosova u Savetu Evrope. Predsjednik odbora za međunarodne odnose i iseljenike Miodrag Lekić je na sednici tog skupštinskog tela održanoj 27. aprila kazao da je potrebno demistifikovati tu odluku navodeći da način odlučivanja stvara utisak tajanstvenosti. U svetu se obeležava 3. maj, Dan slobode medija. Prvi put je obeležen 3. maja 1994. godine. Organizacije za zaštitu ljudskih prava i udruženja novinara smatraju da se situacija sa slobodom medija posljednjih godina pogoršala. Crnogorski ustavi i zakoni garantuju slobodu govora i izražavanja, ali je sloboda medija i dalje ugrožena političkim mešanjem, nekažnjenim napadima na novinare i ekonomskim pritiscima, navodi se u Svetskom indeksu slobode medija za 2023. godinu. Indeks slobode medija objavila je međunarodna organizacija Reporteri bez granica povodom 3. maja Svetskog dana slobode medija. Iste organizacije navode da su pritisci vlasti i napadi na novinare donekle smanjeni nakon odlaska Demokratske partije socijalista sa vlasti 2020. godine, ali da nova vlast i dalje pokušava da kontroliše pojedine medije i novinare. Crna Gora je sa 63. pozicije došla do 39. mesta na listi od 180 zemalja, objavljuje portal Radio-televizije Crne Gore. Čelnici tužilaštva i policije odgovaraće danas na pitanje zašto ni nakon 4 meseca nisu saslušani potencijalni novi svedoci u slučaju ubistva Duška Jovanovića. Sednici će osim predstavnika vlade prisustvovati i članovi Komisije za praćenje postupanja u istragama o napadima na novinare. Ministar Zoran Miljanić, koji je i zamenik predsjednika Komisije za praćenje istraga o napadima na novinare, rekao je prošle sedmice da je ubistvo Duška Jovanovića kamen na vratu pravnoj državi Crnoj Gori. Predsjednik Upravnog odbora Morskog dobra Blažo Rađenović rekao je kako očekuje da će već od četvrtka imati 3. trajekt. Siguran sam da ćemo onda u vrlo kratkom periodu formirati flotu koja će dati puni servis koji je po kapacitetima veći u odnosu na one koje smo imali u istom periodu prošle godine, rekao je on u emisiji Reflektor na televiziji Vijesti. U istočnom Sarajevu i Sarajevu danas će biti obeležena 31 godina od zločina paravojnih muslimanskih formacija i radikalnih islamista nad pripadnicima JNA u Sarajevu. Početkom maja 1992. godine zločin nad nedužnim vojnicima, oficirima i građanskim licima na službi u JNA tokom dogovorenog mirnog povlačenja iz Sarajeva počinili su pripadnici tzv. Armije Bosne i Hercegovine, teritorijalne odbrane RBiH i paravojnih muslimanskih formacija kojima su komandovali predratni kriminalci. Napadom na kolonu Jugoslovenske narodne armije u Dobrovoljačkoj koja se mirno povlačila iz Sarajeva prema sporazumu i uz garanciju mirovnih snaga Ujedinjenih nacija na čelu sa generalom Luisom Makenzijem rukovodili su tadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejub Ganić i rukovodstvo tadašnje Republike Bosne i Hercegovine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je posle sastanka u Briselu da je jasno da Aljbin Kurti ne želi da ispuni obavezu o zajednici srpskih opština. Rekao bih da sam veoma zabrinut jer po ključnom pitanju formiranja zajednice srpskih opština, jasno je da Priština ne želi da ispuni obavezu. Meni je jasno, došli smo do zida. To je bilo jasno od trenutka kada je predstavljen nacrt statuta ZSO, kada su pokušavali da unize 2 žene koje su to čitale, do njihove reakcije posle toga koja je bila da je to za njih neprihvatljivo, iako se u svim članovima nacrta jasno poziva na prethodno dogovorene članove, rekao je Vučić, prenosi RTS. Napomenuo je da nema ni jedne tačke u kojoj se spominje nešto što već nije potpisano. Kada je reč o situaciji posle, kako je rekao, sramnih izbora na severu Kosova i Metohije, Evropska unija je izašla sa svojim predlogom. Ja sam prihvatio, Priština je odbila. Mislim da je veoma važno da prevaziđemo tu situaciju, istakao je Vučić. Nadam se da će u narednoj rundi biti reakcija nekih drugih koji bi mogli da utiču na promenu takvih stavova. Nisam optimista, ali mogu da obećam da ćemo dati sve da sačuvamo mir i stabilnost, poručio je predsjednik Srbije.